بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dakle, ovo je prva, znači, subota u mjesecu i mi smo rekli da ćemo prve subote u mjesecu držati ders i za braću i za sestre. I počeli smo, znači, taj neki ciklus sa naslovom haditha, odnosno shodno onome što je sam Ibn Hibban u svome sahihu stavio u naslov jednog poglavlja, a to je šta? Vasijet Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ili posljednji vasijet Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem prilikom razdvajanja njegove duše od tijela. I naveli smo tamo taj hadith, ako se sjećate, prošli puta rekli smo da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u zadnjim momentima njegovog života. U rivajetu kod Enesa kaže kada mu je, znači, duša doprla do grla. I kad se počelo već da ovdje ona osjeća onaj, što bi rekli mi, hrapavost. I tad bi govorio as-salata ittaqullaha fima malakata imanukum, ili dobro vodite računa o namazu, ili čuvajte namaz i vodite računa i bojite se Allaha azza wa jalla sa onim što je vašim posjedima, što posjedujete. I rekli smo, pojasnili malo prošli puta, da se to odnosi na sluge koje su u islamu dozvoljene, i pojasnili smo malo tu tematiku. A islamski učenjaci shodno tome kažu da u to ulaze životinje koje su u posjedu insana, mal, što kaže ovdje naš narod. Međutim, mal u arapskom jeziku znači i metak u općem smislu. Stoga kažu islamski učenjaci, ako ovdje u ovaj hadith ulaze, znači, i sluge i životinje, onda su žene i djeca preči. Pa smo rekli da ćemo o tom govoriti kad uđe vrijeme za to. A osvrnuli smo se malo na prvi dio haditha, gdje kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem as-salata as-salah, ili čuvajte namaz i obavljajte namaz. I tamo smo spomenuli nekoliko ajeta koji govore o žestini kazne onih koji ne obavljaju namaz. I spomenuli smo nekoliko haditha i spomenuli smo neke specifičnosti samoga namaza i rekli smo ćemo nastaviti. Bidni lahi ta, danas nastavljamo na tu tematiku. Krenut ćemo sa hadithom koji bilježi imam Ahmed ibn Mađu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme: Inna khayra a'mali as-salah. Wa la yuhafizu 'ala al-wudu'i illa al-mu'min. Zaista je, kaže, najbolje djelo ili najbolje djelo koje može čovjek da obavi jeste šta? Namaz. A neće čuvati abdest osim vjernik. Malo ćemo prokomentarisati ovo. Najbolje djelo koje može insan da učini od svih šerijatskih propisanih naredbi ili radnji jeste, braćo, namaz. Najbolje djelo. Ne može se sad mjeriti ni učenje Kur'ana, niti je zikr, niti dove, niti post, niti zekat, a shodno ovome rivajetu čak ni džihad. Niti dobročinstvo roditeljima, shodno ovome rivajetu, iako kod imam Buhari u Edebel Mufredu navodi još i druge rivajete po ovom pitanju. Pa navodi rivajet gdje se između ostalo kaže da je najbolje od dijela dobročinstvo prema roditeljima i da je najbolje od dijela džihad, tako da. Međutim, ovaj rivajet, ovaj hadith dolaze šta? Da je najbolje dijelo koje namaz. Zato je šejh al-Islam ibn Tajmije, mi smo rekli prošli puta, na tri mjesta u fetvama rekao da je najvrednije, najveće djelo od tjelesnih ibadeta namaz.
وَلَا يُحَافِذُ عَلَى الْوُضُوءِ إِلَّا الْمُؤْمِنُ. Ovdje dolazi ovaj rivajet ovako, u drugom rivajetu وَلَنْ يُحَافِذُ. Ovo وَلَنْ je žešće od vela. I neće, kaže, čuvati abdest osim vjernik. Šta znači ovo? Ovo znači stalno će biti pod abdestom samo vjernik. Samo vjernik, braćo moja draga, testirajte se ovdje. Će biti stalno pod abdestom. Kažu islamski učenjaci, kad god ga izgubi, odmah ga šta? Obnovi. Kad god. Bilo šta da bude uzrok gubljenja njegovog abdesta, on ga šta uradi odmah? Odmah ga uzima ili uzima? Odmah ga uzima. I ovo je od osobina, čekaj, koga? Od osobina vjernika. U drugom rivajetu kaže Allah poslanik sa osallam, velen juhafidu. Velen znači sigurno, sigurno 100%. Što bi mi rekli. Ovo len znači potpunu negaciju. Sigurno se to neće dogoditi. Odnosno sigurno ga neće imati kod sebe stalno osim ko? Osim vjernik će biti stalno pod abdestom. Neće dozvoliti sebi određeni trenutak da bude bez abdesta, odmah će trčati da ga šta? Da ga obnovi. Stoga od osobina vjernika, braćo moja, jeste da stalno bude pod abdestom. Bilo ljeto, bilo zima, bilo teška situacija, bilo lahka, on ga stalno gleda da ima. Kaže Allah Azza wa Jalla Allahom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Braćo, ako Allah Đelešanu nešto naredi Allahom poslaniku, ako mu nešto naredi, da li ta naredba za nas biva prečom ili ne biva? Ako naredi Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam Allah nešto, za mu'mina, da li biva prečom ili ne biva? Biva prečom. Kaže Allah Đelešanu, وَاَقِمِ الصَّلَةِ. I kaže, obavljaj namaz. اُتْلُ مَا اُحِيَ لَيْكَ مِنَ الْ. I kaže, čitaj ljudima ono što ti se objavljuje. وَاَقِمِ الصَّلَةِ. اِنَّ الصَّلَةَ تَنْهَ عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مَا تَصْنَعُونَ. Kaže Allah Đelešanu, Allahom poslaniku ovdje, i obavljaj namaz. Utlu ma uhi ilayka min al-kitab. Obznani u ljudima šta ti se objavljuje od objave ili knjige. Wa aqim as-salata yubla namaz. I ovaj dolazi plod ovde, inna salata tanha an al-fahsha'i wal-munkari. Zaista namaz odvraća insana od ružnih djela i grijeha. Vala zikru Allahi ekbar, ovo ćemo sad malo kasnije. Ovo nas sad zanima na početku. Zaista namaz odvraća insana od loših djela i postupaka i grijeha. Ovo su plodovi, braćo, namaza. Zato bilježi ima Mahmed sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kaže Šuajb ibn Aut u verifikaciju haditha, da su prenosioci, svi prenosioci Buhari i Muslima. Kaže, jae rajulun ila nabi sallallahu alaihi wa sallam fa kal, inna fulanan yusalli lejlan. Fa iza asbaha, saraqa. Kaže, zaista, kad došao čovjek, Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, kaže, ima čovjek taj, kaže, klanja čitavu noć. Međutim, kad osvane, ukrade. Kradljivac. Šta mu kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam? Kaže mu šta? Zaista će ga ono što govori u namazu odvratiti od toga djela. Odnosno, zaista će ga namaz odvratiti od tog djela, sigurno. Šta ovo znači, braćo? Ovo znači da insan ukoliko obavlja namaz zaista iskreno i kako treba, kod njega će nestajati hrđavi djela, nestajat će hrđavi djela. Čak ako ima krađe, nestaće je. Ako ima bluda, nestaće ga. Ako ima ogovaranje, nestaće ga. Ako je jezik pokvaren, nestaće ga. Ispravit će se. Ako je namaz iskren i obavljen kako treba, neophodno je mora doći rezultat ovoga šta? Da insana namaz odvraća od loših i ružnih postupaka i činjenja grijeha.
Vi morate sebe staviti prije nekoliko mjeseci ili godina. Sigurno. Gdje ste bili, klanjali ste, ali ste činili radnje, subhanallah, da ih se danas sigurno stidite. I ne bi volili da iko sazna za njih. Međutim, vremenom, Allah subhanahu wa ta'ala kroz vaš namaz, sigurno, dao da su oni postali dio zaborava, a da se insan sjeti i stid ga da se i samo sjeti. Jer zaista namaz insana šta? Odvraća od loših ružnih postupaka. Međutim, treba sabran na tom putu. I vraćamo se na ajet po tom pitanju. I zatim kaže Allah Đelešanu, وَلَا ذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ وَاللَّهُ يَعْلَوْ مَا تَصْنَعُونَ. Ovo vala zikrullahi ekber, braću, kad bi preveli bukvalno na bosanski, izgubilo bi se malo značenje. Međutim, mi ćemo ga shodno govoru mufesira prevesti. Kažu mufesiri, odnosno, kad ti god spominješ Allah azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala, također tebe spominje, ne spominje? Spominjete. Ako spomeneš Allah azza wa jalla u društvu lijepome, Allah subhanahu wa ta'ala tebe spominje u društvu još ljepšim. Vala zikrullahi ekbar, zaista je spomen Allaha tebe ako ti spomeneš Allaha ljepši i veći, jer te spominju u boljem društvu. Kaže uzvišeni, fezkuruni ezkurkum, spominjite me. Kome ovo kaže? Kome kaže, braćo? Vjerovjesnicima? Vjernicima. Fezkuruni ezkurkum, spominjite me i ja ću vas spominjati. Kažu mu fesiri, spominjite me, ako me spomeneš sam ili u društvu, ja ću te spomenuti u boljem društvu. Dakle, kad god insan spomene Allah azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala njega spominje u boljem društvu. A ima boljeg društva od najodabranijih meleka. Fezkuruni jezkurkum. Zato dolazi ovo znači razumijevanje na ovaj način. I zatim kaže uzvišeni, Wallahu ya'lamu ma tasna'un, a Allah dobro znade šta vi činite. Odnosno, ha klanjao ti sa iskrenošću, ha ne klanjao sa iskrenošću, ha se ti pretvarao, ha se ne pretvarao, Allah subhanahu wa ta'ala znade šta ti u srcu. Ne mereš Allaha prevarti. Ha ti dolazi u džemat, ha ne dolazi, Allah znade šta ti u srcu. I zna hoće li biti ploda od onoga što obavljaš od namaza. Taj. Kaže uzvišeni među ostaloga, وَسْتَعِينُ بِصَبْرِ وَصَلَةِ, i potpomozite se sa sabrom, strpljivošću i sa namazom. Mi, braćo moja draga, znate kada insano boli ili kad se razboli, traži sebi lijek. Allah subhanahu wa ta'ala svojim robovima kaže kad si u teškoćama i tegobama i u teškim situacijama, s čime da se sa pomogneš? Sa sabrom i sa namazom. Kaže se među ostalog u rivajetima, kad god bi došla teška situacija, Allahom poslaniku sallallahu alaihi wasallam, šta bi uradio odmah? Namaz. Namaz. Kažu islamski učenjaci, potpomozite se sa sabrom. Kaže, sabr ovdje znači šta? Između ostalog, jedni kažu, post. Post. Namaz. Namaz. Malo je onih koji ovo razumiju. Ja sam, braćo, jedan puta kad sam bio u Egiptu, na Azharu, bio sam bolestan. I posjetio jedan brat, Edin. Dobar brat, po hajru ga samo znam. Allah mi je svjedok. Koji je mnogo zikrio, mnogo Kur'an učio, mnogo postio. I posjetio me malo i kaže on meni, vidio moje stanje, kaže, zašto se, kaže, ne pomogneš sa riječima la hawla wa la quwwata illa billah. Jest wallahi.
Zašto se kaže, zašto se ne pomaže sa riječima la havla wa la kuvvete illa billah, ne ima snage ni moći osim sa Allahom. I on je tad bio, braćo, možda Allah znade, početnik. A ja ako bi matirate. Zbog čega? Jer ne shvatiš ajete i ne shvatiš hadite. A Allah njemu otvorio. I kaže, zašto se, kaže, ne pomogneš sa tim i tim riječima? Zatim, draga braćo, bilježi imam Ahmed u svome musnadu hadith gdje kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, awalu ma yuhasabu nas, u rivajetu awalu ma yuhasabu l'abdu as-salah, i prvo što će biti, za što će biti pitan i obračunat insan na sudnjem danu jeste namaz. Prvo. Wa awalu ma yuqda bayna an-nas fi ad-dima, u rivajetu bid-dima. I prvo sa čim će se presuditi između ljudi, između muje i ahirete, jeste gdje? Krv. Kome si prosuo kapljicu krvi, bit će ti parničenje odmah sa njim. Ili on tebi obrnuto. Zanima nas ovaj prvi dio. Gdje kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, prvo za što će obračunat biti rob i pitan biti, jest namaz. Vi, braćo, znate svi koji ste učili u srednjim školama, na kraju krajeva, pogotovo oni koji su bili na fakultetu. Kad ti dođe raspis tamo ispita, kada ih imaš, imaš tamo prvi ti je ispit tada, drugi ti ispit tada, ko je bio na fakultetu, recite mi, molim vas, da li je iko bio među vama da ako mi je raspisan ispit prvi gore, ne znam, iz određenog predmeta, on ga preskočio i učio onaj koji mu je zadnji? Jel se događalo to? Jel se događalo to? Nikada. I meni isto također. Kad mi dođe ispit koji moram položiti tog i tog datuma, ja učim ono iz čega će mi da bude prvi ispit. Ne učim nešto što će mi doći kasnije. Ono što dolazi kasnije, pripremat ću ga kasnije. Međutim, šta? Baziramo se na šta? Baziramo se na ispit koji je prvi raspisan. To je razumski, instinktivno, bez da insan se plaho u to upušta. Međutim, po pitanju ljudi i po pitanju namaza, ali tako? Nije tako. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem garantuje da će biti prvo za što će biti pitan na sudnjem danu jest namaz. A kako se ljudi prema njemu odnose? Naprotiv, kako se vjernici prema njemu odnose? Spominjali smo prošli puta iz sure Ma'un, teško kome? Fawailun lil musallin. Teško klanjačima koji su prema njemu kakvi? Nemarni. Zaboravljaju, kao da ga zaboravljaju da ga klanja u njegovom vremenu. Ispuštaju ga da prođe. Gotovo da izađe vakat, onda ga ona brzinu klanja. I to je kako dolazi rivajetu Allaho poslanika da zoveme namaz koga? Namaz munafika. Munafik šta uradi? Pusti ga namjerno da prođe. Gleda televiziju i seriju. Kad već dođe, kako kaže Allaho poslanika sa solem, sunce između dva šeitanska roga, gotovo zašao, onda on ustane i klanja 4 rekata na brzinu. Prvo za što će rob pita na sudnjem danu jeste namaz. U rivajetu zabrinjavajućem, kojeg bilježi imam u Tabarani u svome djelu, Mu'adžemu l-Eusad. Kaže, evvelu ma juhasabu el-abdu jevme l-qijameti sala. Prvo za što će biti pitan insan i polagati račun na sudnjem danu jeste namaz. Fa in salahat, salaha lehu sa'il amelihi, pa ako bude mu namaz ispravan, sva ostala djela će isto također da budu ispravna. Fa in fesedet, fesede lehu sa'il amelihi, pa kaže ako mu namaz bude kako ne treba, na brzinu ga klanju, kad je klanio bio odsutan, klanio ga u zadnjem vremenu ili ga puštao da izađe, nije vodio računa o njemu, i također ćemo ostala djela da budu odpropali.
Jer je nezamislivo da ono što je najuzvišenije kod Allaha za veđala, to je namaz, i djelo koje je najdraže Allahu dželšanu, to je namaz, da ti ono bude kako ne treba, ako bilo ostalo ti bude kako treba, može li to biti, braćo? Nemoguće. Može li ostati kuća bez temelja? Ne može. Napravi lijep krov, napravi, i lijepe prozore i fasadu, međutim ako nema temelja, prva kiša, ne zemljotres, raspada se kuća. Također isto i ovdje, ako bude namaz ispravan i ako bude obavljen kako treba, bit će ispravna i ostala djela, jer se vežu za njega, jer to je osnova. Glava, kao što ćemo spomenuti u našim budućim druženjima, rivajet koji bilježi imamo Tirmizi sa vjerodostojnim lancem prenosioca, se prokomentarisati. Allah subhanahu wa ta'ala, braćo moja draga, Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem naređuje, kaže: "Wa'mur ehleke bis-salah wastabir 'alayha." Naređuje svojoj porodici šta? Namaz. I ustraj na tome. Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Vi imate ljude danas oko nas koliko hoćete, dolazi u džamiju svaki vakat, provede u džamiji. Međutim, svejedno mu šta mu radi sin ili kćerka, koji odrastu poput nas. A za nas može ružno da kaže, može ružno da kaže. Međutim, Allah dželle šanu, Allahov poslaniku sallallahu alejhi ve sellem naređuje šta? Naređuje da naređuje svojoj porodici namaz. I da bude ustrajan na tome. Što znači, mene i teba na tom poslu čeka veća muka i teret. Jel' tako? Ako kaže Allah dželešanu Allahovom poslaniku da ustraje na naređivanju, na namaz, najodabraniji rob, šta je tek sa mnom i sa tobom? Koji smo propali u odgoju i žene i djece i ostali. Jel' tako, hađa, nije tako? Koliko moramo ustrat i koliko moramo taktika i tehnologija primijeniti da naše porodice budu na namazu. Kaže između ostalog Allah dželle šanu, govoreći o objavi Kur'ana, kome ga objavio i kako, između ostalog kaže: الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ يُؤْمِنُونَ بِهِ. Oni kaže koji vjeruju u ahiret, vjeruju u taj Kur'an. Oni koji vjeruju u ahiret, braćo, u posljednji dan, vjeruju u Kur'an, vjeruju u Kur'an. I šta je sa njima? I oni su od onih koji وَهُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. I oni su od onih koji čuvaju svoje namaze i paze na njih. Nemoguće da čovjek kaže ja vjerujem u sudnji dan i ja vjerujem u ovaj Kur'an, a da ne bude na namazu. To je nemoguće. Obmana i laž. Naprotiv, onaj koji kaže da vjeruje u Kur'an i vjeruje u sudnji dan, neophodno je da se oslika gdje? Na namazu. I imamo još jedan primjer gdje Allah subhanahu wa ta'ala, braćo, opisuje sliku munafika i njihovo stanje prema namazu. Innal munafiqin, između ostalo kaže Allah dželle šanuhu, govoreći o munaficima, kaže da su prema namazu kakvi? Wa in qamu ila salati qamu kusala. Kada krenu da obave namaz, krenu ili obavljaju ga kako lijeno. Innal munafiqina yukhadi'un Allah wa huwa khadi'uhum. Pokušavaju da prevare Allaha dželle šanuhu, a on te njihove sve prevare i splatke pokvari, uništi i usmeri protiv njih. Wa in qamu ila salati qamu kusala, a kad hoće da obave namaz, obavljaju ga kako? Lijeno. Te
teško im je obaviti namaz. Teško, zar može insanu? Može. Može, braćo draga, ako se u srcu nalaze određene bolesti, teško insanu da obavi namaz. Može biti. Zato kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, najteži namaz munaficima jest koji namaz? Jacija i sabah. Efqalu salah. Efqal. Najteži. Teško mu je doći u džemat. Teško mu doći u džemat koji? Sabah i jacija. I ovdje kad Allah Đelešanu oslikava njihov namaz, oslikava ga kakvim? Kamu kusala. Obavljaju ga lijeno. Teško. Juraune nas. Samo da bi ljudi, ako ga obavlja, obavlja ga radi koga? Radi ljudi. Vala jezkurun Allahe illa qalila. I Allaha Đelešanu ne spominje osim veoma malo. Doći, osobina mu'mina kakva? Da Allaha spominje malo ili mnogo? Mnogo, braćo. Mnogo. To je osobina vjernika. Osobina vjernika nije da spominje malo Allaha za bađele, naprotiv da ga spominje, mnogo. Mi ćemo svojim večeras bidni lahi ta'ala da stanemo i da završimo. Pa ćemo nastaviti, inša Allahu ta'ala, nakon mjesec dana, prva subota, u sljedećem mjesecu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum.